U osnovnoj školi Sremske front u Šidu došli su na originalnu ideju kako da nagrade najbolje učenike svoje škole u minuloj školskoj godini. Ova ideja o osnovnoj škole Sremski front je stvarno po meni genijalna jer je specifično odnosno ostale škole. Dok se u ostalim školama dodeljuje samo đak generacije, u našoj školi su došli na tu ideju da podele u nekim drugim kategorijama, da dodele nagrade i nekim drugim oblastima za đake generacije. Dakle, u mojoj oblasti ja sam đak generacije umetnosti, ali su dodeljivali za đaka generacije u oblasti prirodnih nauka, društvenih nauka i oblasti sporta. Pored đaka generacije, ovogodišnje priznanje dodeljeno je još dvojici učenika koji su pokazali odlične rezultate u svojim oblastima. Pa planiram da dalje upišem gimnaziju opštih smjera, pošto još nisam sigurna s čim bi se tačno htjela baviti. Učestvovali smo na raznim takmičenjima iz stonog tenisa, rukometa i tenisa. Iz stonog tenisa ove godine smo osvojili drugo mjesto u ekipnoj konkurenciji, a u pojedinačnoj konkurenciji smo na nivou okružnog, ja sam osvojio treće mjesto. Onda iz rukometa smo na okružnom nivou također osvojili treće mjesto i tenis. Mi smo škola koja ima najviše sportskih uspjeha i nadamo se da će i buduće generacije isto nastaviti tim putem koji smo im išli. U ovoj školi vjeruju da će na ovaj način stimulisati svoje učenike da tokom cijele školske godine, pored odličnih rezultata u samom školovanju, dobre rezultate postižu i u drugim aktivnostima kao što su razna takmičenja, festivali i drugi sadržaji na kojima učenici ove škole tradicionalno učestvuju.